Izgradnja komunalne infrastrukture, asfaltiranje ulica i izgradnja kapitalnih objekata prioriteti su u gradskoj opštini Pantelej u 2015. godini. Opština će za to na raspolaganju imati oko 34 miliona dinara. Odbornici su usvojili ovu odluku u okviru programa uređivanja građevinskog zemljišta i izgradnje sa finansijskim planom za 2015. godinu. A šta će od ovoga biti sprovedeno i kojim redosledom će se realizovati, zavisi pre svega od pripremljene dokumentacije, kaže predsednik opštine Srđan Savić. Više ne postoji praksa da se radi bilo šta bez neophodnih dozvola koje je potrebno obezbediti. I napokon drugi moment koji se tiče svih nas, a to je pitanje finansija, ne možemo očekivati da gradimo sve odjedanput jer finansijske mogućnosti to ne dozvoljavaju. U principu jesmo zadovoljni onom što stoji u planskim dokumentima, a kakva će biti realizacija vidjet ćemo tako godine. Oko 13 miliona biće utrošeno za radove koji su započeti tokom ove godine, a 20 miliona dinara predviđeno je za nove objekte. Tu je i dalje u planu nastavak dogradnje škole, osnovne škole Mika Antić. Tu je također toplovod koji bi trebalo da prođe kroz Gutenbergovu ulicu gde bi se priključili opština i dom Duško Radović i policijska stanica, mesna zajednica, obdanište i slično. Tu su dalji projekti na kojima će se insistirati kao što je kanalizaciona mreža u Gornjoj Vrežini, u Matejevcu i na mnogim drugim mestima. Kako kaže predsednik gradske opštine Pantelej, nije realno da sve bude završeno naredne godine, ali je bitno da ono što se nalazi u planovima bude realizovano između 2015. i 2020. godine. U okviru strategije razvoja grada u narednih 5 godina u planu je izgradnja osnovne i srednje škole na Somborskom bulevaru.